vreme za pregled štampe. Podsjetit ćemo se glavnih naslova. Krećemo od nezavisnog dnevnika Vijesti. Na naslovnoj strani kakve su posljedice nerješavanja političkih razmirica dijalogom, gdje nema argumenata, ima sile. Društvo u kom su ljudima na vlasti lični interesi preči od opšteg dobra ne može se nadati rješavanju političkih sukoba dijalogom, već samo produbljivanju razmirica između zaveđenih aktera. To ocjenjuju sagovornici Vijesti, komentarišući nemogućnost vladajućih partija da dijalogom riješe krizu vlasti, koja će gotovo izvjesno rezultirati padom vlade premijera Zdravka Krivokapića. U današnjim vijestima i naslov Stijovićevoj supruzi počasni crnogorski pasoš. Bratić, koja je i sama prije 10 godina dobila počasno državljanstvo, predložila Krivokapiću da se u registar crnogorskih državljana upiše i žena kolege. U ovom slučaju je ministar Stijović imao naglašenu odgovornost kao javni funkcioner da ne dozvoli da njegova supruga zbog njegove pozicije i mogućeg uticaja dođe u ovakvu situaciju, ističe jedan od sagovornika Vijesti. Vijesti dalje pišu, tužilački savjet u subotu čeka odluku o izboru šefa VDT-a, trule daske još neće pasti. Poslala se loša, obeshrabrujuća slika svima koji su eventualno imali u planu da se kandiduju za ovu važnu poziciju koja je profesionalno izazovna, ali i vrlo odgovorna, posebno u ovakvom političkom nestabilnom trenutku, ističe potpredsjednica Skupštine. Vijesti dalje pišu, policiju niko neće politički zloupotrebljavati. Državni sekretar u MUP-u rekao da nakon bezbjednosne procjene trenutne situacije u državi nema podataka koji ukazuju da bi narednih dana moglo doći do ugrožavanja bezbjednosti u većem obimu. U vijestima i naslov vlada uplatila 300.000 eura Meljinama. Stečajni upravnik opšte bolnice potvrdio je vijestima da ova zdravstvena ustanova neće biti zatvorena i da se traži model za trajno rješenje njenog problema. Kada je riječ o dnevnim novinama Dan, na naslovnoj strani Dana, profesor prava Blagota Mitrić o raspadu krize vlasti ukoliko premijer Krivokapić do petka podnese neopozivu ostavku. Vlada automatski pada, Đukanović raspisuje izbore. U Danu i naslov vakcinacija skoro stala, punktovi prazni, od posljedica COVID-a juče preminule 4 osobe, pada broj zaraženih. Dan piše, akcija za socijalnu pravdu ukazuje na sporne procedure u realizaciji državnog projekta preko tendera za tunel, kupovina vozila za ministarstvo. Sljedeći naslov kaže da kad zainteresovan da kupi željezaru, vlasnik Nexana čeka da se razriši situaciju oko vlade kako bi započeli pregovore. A kada je riječ o pobjedi, na naslovnoj strani pobjede, predsjednik DPS-a ocijenio da bi izbori ili politička vlada bili najbolje rješenje krize, ali da partije nisu spremne za te opcije. Đukanović poručuje manjinska vlada najlošija alternativa, ali ćemo je podržati. U pobjedi i naslov srpski ekstremisti spremali napad na Draginju Vuksanović-Stanković. Tek nakon više upozorenja Agencije za nacionalnu bezbjednost obavijestila upravu policije da je ugrožena bezbjednost poslanice SDP-a. U pobjedi i razgovor sa izvršnom direktoricom Centra za građansko obrazovanje, koja ocjenjuje da premijer i njegovi ministri insistiraju na izborima zbog želje da iz vlade utiču na izborni proces. Uljarević napominje nerazumljiva očajnička borba nakon samo godinu dana kušanja vlasti. A sa nama ovoga jutra o glavnim društveno-političkim temama predsjednik nevladine organizacije KOD, Miodrag Vujović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pa evo da krenemo od 1. februara i od toga što je počeo projekat Evropa sad, većina građana primila je ili će primati prve plate upravo koje će biti uvećene zahvaljujući programu Evropa sad. Logično, građani su zadovoljni povišicama, ali postoji taj strah šta će se dalje dešavati i kako će cjelokupna ova nestabilna politička situacija uticati na to. Kako vi doživljavate i kako komentarišete sve? Pa ovako, znači, mi svakako jeste sad 1. februara došli smo u situaciju da građani stvarno nisu primili veće plate, počeo 130 eura pa nadalje, tako da to jeste za pohvalu, to jeste jedno od, mogu reći, najvećih povećanja u nekom periodu koji ja pamtim, kada je plata u pitanju. Ono što staje na poznanice, koje što smo mi komentarisali u prethodnom periodu, jeste upravo taj nedostatak komunikacije izvršne vlasti i vlade sa građanima, sa privredom, sa zainteresovanom javnošću oko toga na koji način se planira obezbediti u suštini održivog samog
samog tog projekta. Tako da to je ono što i dalje nam fali u cijeloj situaciji, zbog toga upravo ovako kad smo mogli slušamo one priloge koje ste emitovali, postoji skepsa kod ljudi da li će ovo biti održivo na duži vremenski period. Ali ajde sad da stavimo sve po strani što je činjela i vlada koja je bila prije ove i ova postojeća vlada koja definitivno će ubrzo biti, sad to već je izvjesno, bivša vlast. Mi trebamo pred novu vlast da postavimo jasne indikatore, jasne ciljeve, vidljive, uočljive i jasno mjerljive, da vidimo na koji način će oni da obezbide održivost ovog sistema. Jer sada smo u situaciji da plate jesu veće i mi već imamo najave nekih opština, pogotovo sa sjevera Crne Gore, u razgovoru sa njima, da oni imaju po postojećem budžetu obezbiđena sredstva, ne imaju obezbiđena sredstva za cjelokupnu godinu. Znači, oni imaju plate, recimo, da isplate do oktobra, za novembar, decembar, oni ne znaju na koji način će da isplate plate. Tako da to su sve neke stvari koje treba jasno podstaviti pred novu vladu, u kojem ne znam, obliku će da bude, ne znam, ali da tačno znamo što se očekuje od nove vlasti, na koji način i ko će da odgovara ukoliko se ti ciljevi ne postignu. E sad, predsjednik Milo Đukanović kazao je da je ovim programom vlada dovela u nezgodnu poziciju sve ostale vlade, da im je na neki način stavila okove. Kako to komentarišete i šta nam to govori o nekim budućim koracima ukoliko DPS podrži manjinsku vladu kao što to i najavljuju? Tako, vi sad dolazite u jednu vrlo neobičnu situaciju da oni koji su kritikovali sam program Evropa sad, da se od tih ljudi očekuje da oni podrže vladu koja je u suštini i iznijela djelimično ovaj projekat Evropa sad. Tako da, zbog toga upravo postoji ta skepsa kod građana što će sve da se dešava. DPS je bio dosta miran u prethodnom periodu što se tiče izjava. U suštini oni su čekali i njima je dosta išlo u prilog i činjenje i nečinjenje prethodne vlasti. Tako da svakako veliki manevarski prostor je ostavljen DPS-u i samom predsjedniku DPS-a. Tako da što će iz svega toga da izađe, evo, ostaje da vidimo. U pobjedi danas možemo i čitati da je Đukanović poručio da manjinska vlada je najlošija alternativa, ali će je podržati. Ocijenio bi da bi izbori ili politička vlada bili najbolje rješenje krize, ali da partije nijesu spremne za te opcije. Nakon toga oglasio se i Krivokapić, koji je kazao da padom vlade koncentracija moći prelazi u ruke DPS-a i Mila Đukanovića. Pa to upravo ova naslov koju sam pročitao, gdje nema sile argumenata, ima argumenata sile. Znači, u suštini, mi smo imali jedan narativ u predizbornoj kampanji gdje su partije koje trenutno tvore vlast jasno govorile da ne žele nikakvu koaliciju zajedno sa DPS-om i nikakvu kombinatoriku koja uključuje DPS. I to je bila priča koja je bila predizbore. U suštini, ono što danas imamo na sceni jeste retorika koja je izmijenjena u odnosu na predizbornu retoriku i to jasno treba da se kaže. I meni je jasno da su oni promijenili retoriku i upravo su građani ti koji će da na sljedećim izborima ocjene da li je to bilo ono što se očekivalo ili nije. Ono što ja smatram da jeste stvarno, jeste da građani nijesu dali mandat postojećoj političkoj strukturi da ide u bilo kakvu koaliciju zajedno sa DPS-om i to nije ono što su građani glasali. Tako da definitivno jedan veliki eksperiment, opet mi se čini, je na sceni, pored eksperimenta koji smo imali sa ekspertskom vladom, jer u suštini ekspertska vlada je dovela do toga, to je ono što smo i prije neđe komentarisali, da vi ste imali na sceni ljude koji nemaju političku odgovornost, koji nemaju odgovornost ka građanima, jer oni nisu bili dobili mandat od građana da pokrivaju te funkcije ministri koji su bili na funkcijama. Oni su bili eksperti i oni na današnji dan to su ljudi koji ukoliko ostanu bez svojih pozicija, oni ne podnose odgovornost bilo kome. Tako da bi vjerovatno najbolji recept bio da oni ljudi koji su dobili mandat od građana, da oni stvarno čine i pokrivaju ministarstva koja treba da se pokrivaju i da na kraj snose odgovornost za učinjeno ili neučinjeno. Toliko se govori upravo o toj odgovornosti, ali se i napominje da je nema. Šta nam to onda govori o ljudima koji su na glavnim pozicijama i koji odlučuju o tome šta će se dalje dešavati? Pa to, nažalost, govori o odsustvu svijesti. Odsustvu, znači, nemanje nikakve odgovornosti za učinjeno ili neučinjeno. Vi jednostavno u Crnoj Gori imate stvorenu političku klasu i na kraju, ukoliko treba da se donese neka odluka koja je u korist zajednice i u korist građana, partije će uvijek na kraju, posle sve priče, doniti odluka upravo onu koja je isključivo najbolja za njihove unutrašnje partijske interese i za njihovu partiju. Znači, vi imate situaciju, čak imamo informacije da, ne znam, pojedine partije
male partije su, ne znam, zaposlile više ljudi nego li, ne znam, sad možda banalizujem, ali više ljudi nego što imaju članstva. Znači, sve partije koje tvore vlast, koliko god pojedini pokušavali da zatvaraju oči pred tom činjenicom, su zapošljavali ljude po dubini, po širini, kako god, u izvršnoj vlasti, ali su zapošljavali ljude. I stvorio se taj neki narativ da jednostavno da se od političkih partija očekuje bilo koja je bila, kako od prethodne, tako i ova vlast nastavila matricu političkog zapošljavanja i da ljudi koji jednostavno nemaju partijsku knjižicu da vrlo teško mogu bilo što da rade u ovom sistemu. U današnjim vestima i naslov Stijovićevoj supruzi počasni crnogorski pasoš. U ovom slučaju ministar Stijović imao naglašenu odgovornost kao javni funkcioner da ne dozvoli da njegova supruga zbog njegove pozicije i mogućeg uticaja dođe u ovakvu situaciju. Opet riječ o toj odgovornosti. Tako je. Ljudi koji predstavljaju javne funkcije bi trebalo da imaju dodatnu dozu opreznosti i odgovornosti prema građanima. U suštini što rade, evo ja bih se prisjetio jednog podatka koji smo mi isto i jedne situacije koje smo istraživali, to jeste da također pojedini ministri koji sjede u vladi imaju dvojno prebivalište. Imaju prebivalište u Crnoj Gori i u drugoj državi. Tako da i mi smo pokušavali da istražimo to, pokušali smo preko institucija da procesuiramo da se to istraži. Naišli smo na jedan zid. Jednostavno nema manje volje, jer institucije, ja bih bio srećan da živimo u državi gdje institucije rade, gdje su institucije izgrađene, gdje rade nezavisno od toga koja će politička struktura dođe na vlasti. Ali to nije slučaj. Znači, u suštini kod nas svi naginju u odnosu na trenutnu političku strukturu koja je u državi. U vijestima i naslov trule daske još neće pasti. Tužilački savjet u subotu čeka odluku o izboru šefa VDT-a. Pa tako je. Znači, ta politička nestabilnost utiče negativno na sve. Znači, ja ne znam, ne možemo da očekujemo da će bilo ko da se prihvati jedna od najozbiljnijih funkcija u državi ukoliko mi nemamo političku većinu koja će da stane jasno iza tih ljudi. Isto tako to utiče, ne znam, i na investitore. Znači, ja ne znam, mi nemamo nijednu veliku investiciju u Crnoj Gori u posljednjih ne znam koliko. Upravo zbog te političke nestabilnosti ona utiče negativno na sve i na cjelokupan razvoj države. Tako da jedan apel da pokušamo, ako možemo ikako da se, ako ja imam pravo to da kažem, da se uozbiljimo politički i da napravimo jednu stabilnu većinu sa stabilnim ambicijama i očekivanjima i da imamo tu otvorenost i dijalog od početka. Ne da imamo, kao što smo imali sa ovom vladom, zatvorenost i imali smo od prvog dana, ne znam, nesuglasice, ne samo nesuglasice, i optuživanja i tako dalje, tako da očekujemo od neke nove većine da krene neki novi talas. A šta vi vidite kao moguće rješenje trenutne političke situacije? Pa, i šta bi za građane u ovom trenutku bilo najbolje rješenje? Vrlo je teško. Ja sad s aspekta onoga što vidim jeste ono što se i kreće, što čujemo iz javnosti, jeste to je ta manjinska vlada, to je tehnička vlada, to je... U suštini ono što bi bilo najetičnije i najpravilnije jeste da ukoliko se nije ispoštovala i se nisu ispoštovali očekivanja građana, jeste da se ide na izbore. To je nešto što je najpoštenije. Jer u suštini bilo kakva kombinatorika koja nije u skladu s onim za što su vas glasali građani i jeste u neku ruku, ne mogu reći izdaja, ali u suštini jeste izdaja izborne volje upravo tih ljudi. Tako da ono što bih ja lično želio jesu novi izbori. S tim što ti novi izbori ne znam da li bi donijeli nešto novo u Crnoj Gori i oni očigledno ne odgovaraju najvećim konstituentima. Prije svega oni ne odgovaraju da je PSO iz priče koje možemo da čujemo ovih dana, jer ne odgovaraju ni njima, ne odgovaraju ni URI i tako dalje. Tako da li će doći do tih novih izbora? Ne znam. Ali bi svakako bili najbolje rješenje. U vijestima i naslov, izgubljeni beneficirani staž, 145 radnika ne može u penziju. Većina radnika KAP-a ostala je bez 10 do 20 godina beneficiranog radnog staža. Pa to je ono, mi smo imali tu sagu oko KAP-a i sad trenutno imamo tu situaciju gdje ljudi primaju plate, a ne idu na posao i očekuje se epilog da vidimo šta će da se desi nakon, ja mislim, do sredine godine imaju tih nekih 450 eura ili 500 koliko se sjećam, tako da... Velike su nepoznanice, znači mi smo kao građani zaluđeni jer dobijamo informacije sa različitih strana. Znači ja trenutno nemam kompletne informacije, tako da bi mogao tačno da iskomentarišem što se dešava upravo sa ovim, tako da eto to. Tu je i naslov da je vlada platila 300.000 eura Meljinama i da neće biti zatvorena bolnica, te da se traži model za trajno rješenje njenog problema. Jest, upravo to je jedna bolnica koja ima istoriju, koja svakako postoji interes javnosti i tamo lokalnog stanovništva i stanovništva Crne Gore da ostane u životu. Opet,
šta će biti interes, što će da se desi sa tom cijelom situacijom. Bojim se da neće najviše zavisiti od interesa zajednice, već će možda i tu biti neka potkusirivanja i neke političke igre, tako da opet ostaje da vidimo što će da se desi, da onda iskomentarišamo kad budemo imali više informacije. Kako komentarišete trenutnu epidemiološku situaciju u Crnoj Gori? Čekaju se i nove mjere. U danu danas vakcinacija skoro stala, punktovi prazni. Od posljedica COVID-a juče su preminule 4 osobe, pada broj zaraženih. Tako pa, u suštini, kako u Crnoj Gori, tako i u cijelom svijetu, ljudi su više, onako, ne znam, dosta im je korona i priča o koroni, i jednostavno ljudi više ne mogu psihički da istrpe cijel taj pritisak. Vakcinacija svakako, i to je nešto na što apelujem, to je nešto što mi kao čovječanstvo imamo jedinu mogućnost da na taj način utičemo, da se zaštitimo sebe i druge, i to je ono što imamo trenutno od instrumenata da se zaštitimo, ali svakako i razumijem i građane, razumijem i privredu, jer vi imate ljude koji predstavljaju javne funkcije, koji su javni funkcioneri, koji ne poštuju mjere i onda očekuju od istih građana da poštuju mjere. Tako da trebalo bi prvo ličnim primjerom da pokažu kako to ide, pa da onda očekuju i postavljaju i da utiču na građane da poštuju oni sami mjere. Tako da. Opet se postavlja pitanje odgovornosti. Počeli smo sa građanima i sa programom Evropa Sad. Mogu li građani, makar ovu godinu, biti mirni sa ovakvim uvećanjima? Ukoliko i dobra turistička sezona bude, ukoliko nas očekuje dobra turistička sezona, kako bi mogao da bude život građana i građanki? Pa, to je jedno pitanje. Upravo ono što smo rekli na početku, da treba staviti jasne indikatore i pokazatelje na novu vladu, da vidimo kako, na koji način planiraju da dođu do toga. Ono što možemo da kažemo jeste da u 2019. godine mi smo imali prihode od turizma negdje oko 1,100 milijuna. Ukoliko ove godine ostvarimo taj plan, svakako bit će nam mnogo lakše da cjelokupan budžet se ostvari. Ono što mene raduje, što sam pročitao u novinama, to je bilo, ja mislim, jučer prekjuče, jeste da je uprava javnih prihoda i carina naplatila nekih, ja mislim, oko 7 milijuna više prihoda od poreza u odnosu na 2019. godinu. Znači, da li to znači da smo u suštini odradili nešto kada je pitanje sive ekonomije u pitanju? Vjerovatno je to u pitanju, jer kao sistem nismo otvarali neka nova radna mjesta, već upravo ta siva ekonomija je smanjena i na taj način su povećani prihodi uprave prihoda i carina. Tako da to opet jedan pokazatelj, ako smo samo u januaru imali oko 7 miliona viška, i tu ćemo ostvariti neki višak kumulativno na godišnjem nivou. I opet vam kažem, ako kroz turizam, ukoliko je epidemiološka situacija dozvoli također, ono što ostaje svakako jeste da troškovi života svakodnevno, to jest, mogu slobodno reći, svakodnevno rastu. I ja sad ne bih pričao nešto puno nekim ciframa i stopi inflacije i tako dalje, već običan građanin samo treba da pođe u prodavnicu i da primiti da cijene danas u odnosu na prije mjesec, dva, tri, nije su iste. Od pekare pa do marketa. Mi smo imali, ne znam, prošle godine skoro 15 povećanja cijene goriva, nafte i naftnih derivata. Ove godine ponovo imamo povećanje. Mi smo, evo, čisto primjera radi, u aprilu prošle godine, početkom aprila, mi smo imali cijenu nafte, naftnih derivata u iznosu od nekih dizele bio nekih 90 centi, dok je benzin bio oko euro. Na današnji dan je to skoro 50% više. Cijena goriva utiče indirektno na cijenu koštanja svih ostalih proizvoda, tako da u suštini bojim se da nas očekuju i dalja poskupljenja. Tako da će to djelimično da, uslovno rečeno, pojede ovo povećanje plata, ali opet vam kažem, treba ostavljamo novoj vladi da neki ljudi, eventualno, ukoliko postoje sa vizijom u politici, da nam daju neku viziju gdje ćemo da budemo za godinu dana i na koji način, koji je to put kojim želimo da stignemo do tog cilja. Hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme da budete naš gost na pregledu štampe. Hvala vam još jednom.